Imunizacija u Varvarinu protiče u najboljem redu. Na jednom vakcinalnom punktu u Domu zdravlja rad je organizovan u dve smene, tako da od 8 časova ujutru dolaze pacijenti koji se vakcinišu po prvi put, dok se revakcinacija vrši u popodnevnim časovima. U našoj opštini je vakcinisano oko 1000 ljudi do sada. Većinom je kineskom vakcinom Sinopharm, nekoliko Pfizerovih i ruskih vakcina. Što se tiče ruskih vakcina, to su zdravstveni radnici koji su vakcinisani i dolazili su ovdje u Kruševcu zbog specifičnog načina čuvanja vakcine. Inače su građani zainteresovani za primanje vakcine jer shvataju da je to jedini način da se izborimo protiv COVID-19. Lutovac navodi da je krajem januara zabeležen porast broja zaraženih COVID-19. Sada je, kaže, taj broj na nekih 10 do 15 slučajeva dnevno. Što se tiče pregleda, ambulanta radi i vikendom. Bilo je nekih promjena radnog vremena, ali smo shvatili da se ipak početkom nedelje, ponedjeljkom, utorkom stvaraju velike guže, pa smo rešili i da se radi tokom čitave nedelje. Obično vikendom bude manje pregleda, 50 do 60 ljudi se javlja na pregled, a tokom radnih dana je više. Kao što sam rekla, ponedjeljak i utorak je 100 pregleda na dan, također radimo u dve smene i htjela bih da istaknem i da dam jednu informaciju ovom prilikom da će tokom praznika 15. 16. sada državnog praznika COVID ambulanta raditi kao i služba hitne medicinske pomoći, služba pedijatrije i laboratorije dijagnostike radiološke službe. Predsjednica opštine Varvarin dodaje i da je napokon krenula sa radom i radiološka služba Doma zdravlja u Varvarinu, pa je sada smanjena gužva koju su pacijenti pravili odlazeći u Dom zdravlja Ćićevac.